Još jedna burna sjednica Trebinjskog lokalnog parlamenta na kojoj se nisu štedjeli odbornici ni opozicije ni vlasti. Rasprava je nastavljena i na konferenciji za novinare. Pitanje na koji način je supruga gradonačelnika Trebinja Mirka Ćurića došla do pola miliona maraka za dvije solarne elektrane nakon odbornika PDP-a Saše Borjana na samoj sjednici postavio i narodni poslanik Nebojša Vukanović na konferenciji za medije. Gdje vam radi supruga? U kojoj firmi 15 godina ima privatni biznis? U kojoj firmi radi? Hvala vam, bili ste. A u kojoj firmi ne radi? Vi ste prozivali, bravo, hvala vam na odgovor. Upravo sam dobio, hvala vam na uplati, odnosno udruženje, neću da imenujem koje sam uplatio novac, hvala vam što ste uplatili u petak 500 konvertibilnih maraka, što ste izgubili tužbu, što ste pričali da ja imam veze sa suprugom, sa firmama nekim povezanim. Pa recite, gdje vam radi supruga? Ja sam vam rekao. A gdje vam radi supruga? U kojoj firmi radi supruga? Firma se zove Dimex. I sada firma je dobila Dimex u kojoj vi radite milijone maraka namještenih poslova, što sam ja upravio. Samo vi recite šta je dobila da nije bilo javnim pozivom. Samo vi recite, da li mislite da vi bi želi da ugasite firmu? Ja sam izgubio novac. Vi bi želi da moja supruga radi nekog paralelnog sektora ili nekog da bude savjetnik kao što ste vi bili? Ja sam izgubio spor. Gospodine Ćuriću, vi ste dobijali 5000 maraka, ona nije imala tu lagodu da vi kao savjetnik. Pa evo. Ali kako je moguće da ta firma dobije? A burna rasprava vođena je i o nacrtu rebalansa budžeta i planiranom utrošku novca, gdje su se gradske vlasti pohvale kako zajedno sa Elektroprivredom namjeravaju kupiti novcem građana klavir muzičkoj školi od preko 200.000 maraka. Smatramo da upravo klavir koji je izazvao tu pažnju i hvala na promociji, jer upravo možda najveći iznos sredstava se izdvaja i iz Elektroprivrede i iz grada Trebinja za nešto što je itekako značajno. U trebinskoj opoziciji kažu da su im glavne zamjerke i na nacrt budžeta one koje godinama utvrđuje i glavni republički revizor u svojim izvještajima, a to je netransparentne javne nabavke. Najveća zamjerka, ono što u stvari glavni revizor Jovo Radukić rekao, da se u revizorskim izvještajima 14., 16. i 18. u gradu Trebinju netransparentno obavljaju javne nabavke, odnosno da nema apsolutno nikakve kontrole novca građana Trebinja kome i na koji način taj novac ide. Zamjerka na nacrt rebalansa budžeta mi je ta što je stavljen grant za sport u visini od 880.000 maraka. Prvobitno je budžet planiran od 400.000 maraka, međutim, ono što javnost bi trebala da zna jeste tih 480.000 maraka nije otišlo u sport, već u krpljenje kriminala. Opozicija u Trebinskoj skupštini tvrdi da je Trebinje jedna od najzaduženijih lokalnih zajednica u Srpskoj, a da će sa novim zaduženjem od 5 miliona maraka svaki građanin tog grada biti dužan oko 700 maraka.